Zbog aktuelnih političkih dešavanja u Bosni i Hercegovini, Upravni odbor Vijeća za provedbu mira još jednom izražava svoju bezrezervnu podršku radu Ustavnog suda BiH i svih njegovih sudija. Odluke suda su konačne i obavezujuće, a nadležni organi su obavezni provoditi ih. A strane sudije su dio Ustavnog suda sve dok se ne promijeni Ustav Bosne i Hercegovine, kazao je za O-kanal član Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine Selim Karamehić. U razgovoru za našu televiziju osvrnuo se i na izjave predsjednika VSTV-a o blokadi odlučivanja i u ovoj instituciji, ali i pasivnost državnog tužilaštva u trenutnoj političkoj krizi. Visoko sudsko i tužilačko vijeće je organ države Bosne i Hercegovine, regulatorno tijelo za oblast pravosuđa Bosne i Hercegovine, odnosno cijele države, i u nikom slučaju ono nije organ koji radi za entitete ili za pojedine institucije. Ono je regulatorno tijelo Bosne i Hercegovine i kao tako treba da se i ponaša. Čini mi se da je gospodin Tegeltija juče je dao izjavu po kojoj zaključci Narodne skupštine Republike Srpske ne obavezuju Visoko sudsko i tužilačko vijeće, čime je po meni potvrdio ovo moje stanovište da Visoko sudsko i tužilačko vijeće je nezavisno regulatorno tijelo države Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u svakom slučaju bi morao da već jednom krene sa rješavanjem tog pitanja nepoštovanja i neprovođenja odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Mnogi i političari i međunarodni stručnjaci i svi oni koji su uključeni u ove oblasti i upoznati su sa materijom, pominju to kao jedan od velikih problema Bosne i Hercegovine. Stabilnost pravnog sistema, vladavina prava, nema dok se ne ispoštuju odluke, pa i odluke Ustavnog suda. Aneksom 14. Ustavom Bosne i Hercegovine, međunarodni mirovni sporazum, Daytonski mirovni sporazum je predviđeno postojanje stranih sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, i predviđeno je da parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine može donositi samo zakon o načinu i izmjeni postupka izbora i imenovanja tih stranih sudija. Znači, te strane sudije su dio Ustavnog suda, odnosno sudije su Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, sve dok se ne promijeni Ustav po proceduru koja je propisana. Znači, možemo samo govoriti eventualno o nekom jednostavnijem ili složenijem postupku izbora i imenovanja, odnosno izbora tih sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ali dok postoji Daytonski mirovni sporazum, po mom mišljenju, a mislim da sam u pravu, oni su dio Ustavnog suda.